Sezona OSR trka ove godine počinje ni manje ni više nego sa trkom na Petrovaradinskoj tvrđavi. 15. mart ove godine, jedna novina kako za nas, tako i za same takmičare, trka će se održati u noćnom formatu, što znači da će takmičari trčati po mrklom mraku, budući da je trka noćnog formata i da startuje u 19 časova, čajne lampe su obavezne. Staza je duga oko 6 km sa oko 30 prepreka i ono što je specifično za ovu manifestaciju je da je staza trasirana tako da prolazi kroz razne istorijske delove tvrđave. Jedna od njih jeste i tunel Franca Jozefa, razni šančevi, skriveni tuneli koji zapravo i nisu lako dostupni turistima i posetiteljima. Na osnovu svojih fizičkih sposobnosti i fizičkih mogućnosti takmičari mogu da izaberu kategorije. Kompetitorska kategorija koja je namenjena profesionalnim sportistima i onim takmičarima koji možda žele da se bore za postolje. Takođe Open kategorija, Savez kategorija koja je namenjena studentima i Fun kategorija koja, kako i samo ime kaže, kategorija rekreativnog karaktera. Prijave su otvorene do 10. marta, odnosno do kraja februara za prijave koje uključuju full startni paket, što je još koji dan, tako da takmičari mogu da se informišu na našem sajtu invictuschallenge.rs kao i na našim Instagram i Facebook profilima. Moram samo da napomenem da je publika takođe dobrodošla. U svakom trenutku oni mogu da vide gde se koji takmičar nalazi, tako da na taj način mogu da im pruže podršku na samoj stazi. Ja se nadam da se 15. marta družimo na Petrovaradinskoj tvrđavi. Dođite jer bit će mrak.